Uređenje puta kroz Kovačinu u Bijelo je od velike važnosti za mještane kao i one koji u ljetnim mjesecima borave u ovom dijelu grada. Stanovnici su se organizovali i prikupili sredstva u iznosu od 6.000 eura. Prije godinu i po dana smo dogovorili posao, bio je dogovoreno sa firmom Fortis Mont da se izvedu radovi, ali u dva navrata su dolazile mašine, put nikad nije završen, nije se ni počelo sa asfaltiranjem, ali evo, napokon našli smo novog izvođača. Zadovoljstvo zbog završetka posla na koji se je čekalo duži period istakao je i jedan od mještana. Saradnja je mnogo dobra i sa mjesnom zajednicom i sa opštinom, normalno sve. Koliko ste čekali na ovo? Pa čekali smo malo duže, ali trebalo je sve uraditi, pripremiti i tako, ali smo zadovoljni. Vrijednost ukupnih radova iznosi oko 25.000 eura. Podsjećamo, završeno je nedavno i asfaltiranje prema naselju Vala. Prilazni put ka zgradama Solidarnosti oko 250 metara kvadratnih bit će završen do novogodišnjih praznika.